Plivači iz Srbije imali su najviše uspjeha na 10. međunarodnom mitingu Banja Luka 2017 u organizaciji plivačkog kluba Olimp. I drugi takmičarski dan na međunarodnom plivačkom mitingu u Banja Luci obilježili su Velimir Stjepanović i Čaba Silađi, dvojica plivača iz Srbije koji su potvrdili da se nalaze u dobroj formi pred svjetsko prvenstvo u julu mjesecu u Budimpešti. Stjepanović je danas bio najbrži na 100 i 400 metara slobodnim stilom. U pravom smeru idemo, vidit ćemo sad za koliko je sad, mjesec i pol dana prije svjetsko. Ja idem tamo skroz opušteno, bez opterećenja, bez nekih stresa i čisto da vidim šta mogu kad sam puno spreman. Zato što smo mi bili ovdje dve nedelje za pripreme, bili su intenzivne i jako, jako teško, pa sam malo i umoran. Nakon pobjede na 100 metara prsnim stilom uz novi rekord mitinga, Silađi je danas slavio na duplo kraćoj dionici u vremenu 27 sekundi 96 stotinki, što je najvrijedniji rezultat na takmičenju. Ovo su solidna vremena. I ovaj pre mitinga sam neke ovakve ciljeve i zacrtao sebi, znači 28.01.15. To je sve ispunjeno, mislim da su bile to kvalitetne trke. Od domaćih plivača dobar utisak ostavio je mladi Nikola Bjelajac, odnedavno rekorder BiH na 50 slobodno. Bjelajac, koji je ispunio B normu za svjetsko prvenstvo, juče je bio drugi na 50, a danas peti na 100 slobodno. Ja sam jako ponosan što sam dio ovog takmičenja, jer ovo je stvarno organizovano takmičenje na nivou svjetskog prvenstva i evropskog prvenstva. Ljubitelji plivanja u Banja Luci pamte 2011. godinu, kada su na Olimpovom mitingu nastupili neki od najboljih svjetskih plivača poput Čavića, Korotiškina, Fesikova, Ferlindena i Aristidisa. Da vratimo taj tim, mislim, kvalitet iz 2011. 12. godine, to nisu ogromne pare, to su smiješne pare, ali nam treba podrška tim ljudima, damo prostor za treniranje, da im platimo avio karte. I to je to, mislim, za smještaj novac, to nisu nikakvi novci. I ove godine miting je opravdao epitet jednog od najboljih i najposjećenijih u regionu. Tokom dva takmičarska dana nastupilo je blizu 400 plivača iz 8 zemalja.